Od ove godine nadležnost za održavanje regionalnih puteva sa države preneta je na opštine kroz koje ti putevi prolaze. I pored činjenice da je za taj posao UBU dato gotovo za polovinu manje novca, Direkcija za izgradnju je uspešno započela i završila rekonstrukciju prekategorisanih puteva na nekoliko dugih deonica. Po programu održavanja preregistrovanja regionalnih puteva, već smo pričali o tome, od nekih planiranih 35 miliona na koliko je raspisan tender, mi smo dobili polovinu, znači 17 i nešto miliona. I u prethodnih mjesec i po dana je taj posao završen. Uspeli smo dosta kvalitetno i za postojeće novce da upriličimo tu našu putnu mrežu. Najviše radova je izvedeno na pravcu Pambukovica. Presade i dogovorili smo se da posao proširimo još za 5-6 miliona na teret lokalnih sredstava, jer je ostalo još nekoliko deonica koje su neophodne da se urade, a nisu mogli da se uklope u ovu sumu novca. U planu za tu dopunu jeste 1 km ukupnog preslačenja na nekoliko stacionaža na putu u Pambukovica, jedno 500 metara izlazak iz Uba ulicom Braćine Nadović prema Gvozdenoviću i Karauli. Mislimo da će posle toga to dosta dobro izgledati. Još jedna novost je, da kažem, aktuelna. Dogovoreno da se izlazak iz Uba prema Šapcu, znači na bivšoj 206-ici, uradi nekih 750 metara, znači od sredine perionice pa sve do mosta kod vodovoda će se uraditi kompletno, znači preslačenje, jer je ta deonica umeđu vremenu dosta oštećena. Tako da mislim da će se to značajno videti na terenu. Ovi dana u Direkciji za izgradnju započete su i pripreme za prestojeći zimski period i nadolazeće snežne padavine. Već oktobar mjesec je, primiče se zima, mi smo nabavku radili, raspisali, u toku su znači rokovi gde se javljaju zainteresovani izvođači. Mislimo da ćemo negde polovinom novembra imati izabranog izvođača. Nešto smo povećali nivo sredstava za zimsku službu, upravo što smo dobili tih 70 dodatnih kilometara asfaltnih zastora za održavanje. Međutim, međuvremeno postoji neka najava da će možda Putevi Srbije preko ministarstva i dalje i za ovu godinu održavati tu kilometražu, ali o tom potom. Dakle, vrednost naše nabavke je oko 12 miliona i očekujemo da ćemo blagovremeno imati izabrano izvođač, sem ako ne bude nekih spornih detalja, a ne očekujemo ništa sporno. Tako da spremno dočekujemo predstojeću zimu. Umeđu vremenu, Direkcija će svakodnevno obavljati redovne aktivnosti poput održavanja lokalnih saobraćajnica.